Razdragani mališani okupili su se u gradskoj biblioteci kako bi preuzeli svoje nagrade i diplome. Grupno su izradili radove na temu Vaskrsa i utiske o tome podelili sa nama. Lepo. Spremali smo se, dugo smo, mislim, to radili i to smo barem želeli da napravimo za Vaskrs. Pa ja sam isto crtala Zeku još neke stvarčice. Ja sam radila ono pileku. Ono žuto, ne ovo, nego drugo, malo. Zajednički kreativni rad izuzetno je značajan kada je u pitanju predškolski uzrast dece, te su sa velikim oduševljenjem prihvatili učešće na uskršnjem likovnom konkursu, kažu iz predškolske ustanove Poletarac. Učestvovali smo na likovnom konkursu vezano za Vaskrs. Deca se raduju tom prazniku i vole taj timski i grupni rad. I sa oduševljenjem su učestvovali u ovim aktivnostima, bili su srećni, zadovoljni, ispoljili su kreativnost, maštovitost i sad su uzbuđeni što su primili nagradu i osvojili prvo mesto. Na adresu Gradske biblioteke Atanasije Stojković pristiglo je dosta radova na temu Vaskrsa. Izbor najboljih radova nije bio lak, a za sve učesnike pripremljeni su prikladni poklani. Iz dugi niz godina biblioteka, Gradska biblioteka Atanasije Stojković prati sva ta praznična dešavanja i trudi se da izađe u susret onim najmlađim našim sugrađanima. Drago mi je što smo i ovom prilikom uspeli da ih nagradimo i da skromno nagradimo, jer zaista njihov trud je nemerljiv, a naša nagrada je skromna, ali ćemo se truditi da u perspektivi to bude svakako obimnije. Konkurs je trajao od 21. do 26. aprila i na njemu su učestvovale sve predškolske grupe sa teritorije opštine Ruma. Kako na mladima svet ostaje, afirmacija i podrška najmlađih sugrađana će i u buduće biti jedan od prioriteta, poručuju iz Gradske biblioteke.